Prema rešenju građevinske inspekcije, u vikend naselju su nastavljeni radovi na rušenju nelegalnih objekata. U preduzeću Park Palić kažu da na ovaj način nastavljaju sa urbanističkim uređenjem ovog dela turističkog kompleksa. Na mestu srušenih objekata će prema planu detaljne regulacije biti izgrađen parking za automobile. Služba za građevinu svakodnevno razgovara sa građanima, prima molbe i rešava određene probleme objekata koji se nalaze u vikend naselju. Mi smo prvo, da podsjetimo naše gledalce, da smo uradili plan detaljne regulacije gde smo regulisali koji objekti će ostati na kojem mestu, gde će biti koja infrastruktura, što trotoari, što putevi i na kojim mestima, što je najvažnije naravno i za nas zbog zagađenja jezera, gde će se provući kanalizacija i svi ostali vodovi koji su neophodni da ovo naselje bude potpuno urbanizovano. Rušenje se odvija po takozvanim blokovima vikend naselja i ono je sprovedeno na više od 60% planirane površine. Izvršena je preparcelacija zemljišta i ponuđena je mogućnost da se ono otkupi i legalizuje. Očekuje se da se akcija rušenja završi u naredne 3 do 4 godine. Ja se nadam da ako se nastavi ovom dinamikom da možemo u naredne 3-4 godine završiti sve ove objekte koje se nalaze u vikend naselju. Znači što treba da se sruši, da se sruši, da se izgradi i pripremi tehnička dokumentacija za izgradnju određene infrastrukture koja je neophodna i naravno da svi oni koji žele, a evo ovim putem ih i pozivamo da dođu, jave se u Park Palić i otkupe zemljište koje se nalazi po planu detaljne regulacije uz njihov objekat i naravno da ga urede. Projekat rušenja započet je prošle godine kada je srušeno 7 bespravno sagrađenih objekata.